nevladina organizacija Runolist iz Rožaja je došla na ideju da kreira prvi planinski maraton koji se održava na planini Štedim po prvi put u opštini Rožaje. Maraton pod nazivom Dan Hajle je organizovan u okviru projekta promocije održivog turizma kroz uključivanje mladih opštini Rožaje. Mi iz organizacije i mladi iz Rožaja smo se rado odazvali akcijama koje su realizovane kroz nekoliko mjeseci unazad, a koje se tiču pomenutog projekta. Zatim napravili smo i kreirali smo prvu informativno turističku tablu opštine Rožaje koja se nalazi na gradskom trgu u Rožajama, koja je dvojezična na engleskom jeziku i na maternjem jeziku. Prvi planinski maraton na kojem se odazvalo izuzetno veliki broj ljudi, kako sa naših prostora, tako i iz inostranstva. Imamo čak i iz Rusije učesnike, iz Srbije i tako dalje. Maraton je startovao danas u 10 sati i nagrađeni će biti prva 3 takmičara u 10 kategorija. Planina Štedim je visoka 1750 metara nadmorske visine, na kojoj planinarski klub Ahmica u saradnji sa nevladinom organizacijom PO Runolist je uradila ovaj prvi planinski maraton u opštini Rožaje 2014. Nadamo se da će u budućnosti ovaj maraton prerasti u jednu ozbiljnu instituciju. Napravili smo 2 staze, znači za trkače i 3 za rekreativce stazu. Ta je staza za ljubitelje prirode, učesnici su iz raznih zemalja. Moram istaći da su došli učesnici iz Bosne i Hercegovine, Srbije, iz Rusije, domaći planinari i maratonci iz Crne Gore, naravno, iz regiona. Iskoristim da se zahvalim ljudima iz Gorske službe spašavanja, pogranične jedinice Rožaje, opštini Rožaje, naravno. Moram da se zahvalim firmama Vahels, Aldi, Motel Zeleni Raj, Motel Grand i Hotel Aldi. Glavni donator ovog projekta je Evropska komisija u Crnoj Gori iz programa IPA 2011. Koalicije za lokalno razvoj i zajednica. Ime projekta je promocija održivog turizma kroz uključivanje mladih u opštini Rožaje. Veliki broj mladih iz turizmologa i turističkih tehničara i srednje mješovite škole cijelo vrijeme pratilo ovaj projekat, tako da smo kroz ovaj projekat uradili puno aktivnosti. Također je naveo naš turizmolog Haris Kalač iz organizacije, tako da su bili razni seminari na temu planinskog turizma, informacione table koje, moramo reći, nikad nisu postojale u našem gradu.